إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد زاهر بفضل الله سبحانه وتعالى إنك صلى الله عليه وسلم من يقول بصل بصنيك من نيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem na pravom putu do sudnjeg dana. Nema bolje teme o kojoj insan na ovom svijetu može govoriti od Kur'ana. Za vjernika sve kreće od Kur'ana i završava na Kur'anu. Njegov život je vezan za Kur'an. Radilo se o propisima, primjeni istih, razmišljanju o istim, postupanju po njima, pozivanju ljudi ka njima. Vjernikov život se veže za Kur'an. Danas ćemo kroz jednu suru koju svi mi ovdje poznajemo pokušati govoriti o razlozima sreće. Jedna kratka sura u Kur'anu Kerimu, koja je objavljena u Mekki. A da čovjek shvati značenja Kur'ana, mora živjeti sve te okolnosti koje su tokom objave Kur'ana i dotične sure bile. Mi znamo kako je stanje u Mekki bilo i kroz kakve probleme i belaja i iskušenje prolazi poslanik sallallahu alejhi ve selleme u Mekki. Zato je bitno da čovjek zamisli te okolnosti koje su bile u Mekki da bi mogao, da kažem, ispravno da shvati poruku koju Allah subhanahu wa ta'ala šalje svom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sura o kojoj ćemo govoriti je sura Ash-Sharh, je sura Inshirah, ili kod nas u Bosni poznata kao Alam Nashrah. To je znači mekanska sura u kojoj Allah subhanahu wa ta'ala se obraća poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa mu kaže elem nešrah leke sadrek. Zar nismo grudi tvoje širokim, prostranim učinili? Prvo što čovjek mora imati na umu kada čita Kur'an jeste da je Kur'an objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme i da je razgovor između Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovog umeta kroz ličnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovdje kada Allah kaže poslaniku alejhi ve selleme, zar tvoje grudi nismo prostranim učinili? Obraća se poslaniku alejhi ve selleme, ali i svakom onom sledbeniku Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme na ovom svijetu. Zato učenjaci kažu pravilo, svako obraćanje u Kur'anu poslaniku, ali i selam, je obraćanje i njegovom umetu. Osim ako Allah ne kaže ovo je samo za poslanika. A to je, koliko ja znam, na dva mjesta u Kur'anu. Kada Allah kaže da je ovo samo za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u ovom ajetu svaki vjernik mora da doživi to obraćanje kao da Allah govori njemu. Jer kada uzmete Kur'an pa čitate prvi ajet sure Al-Ahzab, u kojem Allah kaže ja ejuhan nebiju ittaqillah, o vjerovjesniče, boj se Allaha. Svatanje ajeta na način da kažeš da se Allahu ajetu obraća poslaniku alejhi selam i traži od njega da bude bogobojazan, ja nemam s tim ništa, je, ne kažem, ne krnjav, neispravan skroz. Jer to obraćanje kroz ličnost poslanika alejhi selam je čast umetu poslanika alejhi selam i obraćanje je svakom vjerniku na ovom svijetu. Čak učenjaci navode ajet u Kur'anu u kojem se Allah obraća poslaniku, a poslanik alejhi selam nije dužan da izvrši to. A govori njemu da izvrši. A on nije mogućnosti da izvrši.
Što direktno ukazuje da je to obraćanje nama, a ne njemu. A to je 23. ajet sure Al-Isra, u kojem Allah kaže: وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Tvoj gospodar je odredio da se robuje samo njemu i da se prema roditeljima čini dobročinstvo. I onda kaže: إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ. Kaže, ako jedno od njih dvoje roditelja, ili oba dvoje, dožive kod tebe starost, nemoj im reći uf. وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Nemoj ih koriti. Ajde, kada je objavljen, poslanik je sada nije imao roditelja. Ni djeda, ni predaka s te strane, da bi se reklo da se na njih možda misli. I nije u stanju da taj ajet ispuni. I onda vidimo jasno da je to obraćanje direktno nama. Kroz ličnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Allah se obraća umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i traži od njih da izvrše dotične naredbe. Samo tako, ako čovjek pristupi čitanju Kur'ana i vidi da je obraćanje Allaha Musa alejhi selam, obraćanje njemu, ili obraćanje nekom drugom poslaniku, ili obraćanje njemu, može uzeti pouku iz čitavog Kur'ana. Jer Kur'an, draga moja braćo, podijeljen u tri cjeline. Prva cjelina o kojoj govori Kur'an i Kerim jeste Allah, njegova imena, njegova svojstva. To je jedna od najbitnijih tema o kojoj Kur'an govori. Upoznavanje sa gospodarom. Allah nam govori ko je on i koje su njegova svojstva, koje su njegova imena, koje mi onda poznajemo. Druga tema koju Allah govori, u Kur'anu govori, druga cjelina, jeste prošlost, sadašnjost i budućnost. Šta je bilo sa prijašnjim narodima, šta se događa do poslanika i selam, šta će biti na sudnjem danu. To je druga tematika. I treća tematika jeste halal i haram. Naredbe i zabrane. I toga ima najmanje u Kur'anu. Zato insan koji pristupi učenju Kur'ana na način da čeka samo naredbe i zabrane, u njega će Kur'an izaći kao skraćena verzija od 20 stranica. Jer ostatak Kur'ana je govor o Allahu, govor o njegovim imenima, svojstvima, o prijašnjim narodima, iz kojih smo mi dužni izvući pouke, i raditi po njima. Inače nam Kur'an u cjelini neće biti sav kao poruka. Kad se radi o govoru o Allahu, njegovim imenima, njegovim svojstvima, kaže jedan bošnjački učenjak iz 16. stoljeća, kaže, vjernik je dužan da se okiti ljepotama Allahovih imena koliko je u mogućnosti. Osim Allahovog imena Allah, za koji mora da viže svoje srce. Vjernik je dužan da se okiti ljepotama Allahovih imena onoliko koliko je mogućnosti. Osim Allahovog imena Allah, za koje je dužan da veže svoje srce. Što to znači? Kada čuješ da je tvoj gospodar milostiv, budi milostiv. Nastoji da budeš milostiv. Ako je tvoj gospodar plemenit, budi plemenit. Ako je darežljiv, budi darežljiv. Ako je blag, budi blag. Nastoji da ti kao insan, kako dolikuje tebi, maksimalno imaš pri sebi ljepote tih imena. Allah je savršen i njegova imena su savršena, njegova svojstva su savršena, mi to ne možemo nikako dostići, ali možemo imati, kažem, dio toga kod sebe. Draga moja braćo, prije sure možda je dobro bilo da smo rekli nešto o bismili, u kojoj Allah kaže: Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog samilost. Kao što vidite u bismili, od svih Allahovih imena koja mi znamo, kojih ima 99 i više, Allah je u bismili uzeo dva imena koja su uzeta iz svojstva milosti. Jeste se ikad zapitao
Zašto baš ta dva imena iz istog svojstva milosti? Zašto nije uzeo ime silni, jaki, moćni? Zašto Allah ponavlja u bismili i mi stalno u Fatihi učimo Ar-Rahman, Ar-Rahim, kada kaže Alhamdulillahi, Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svjetova, onda Allah kaže Ar-Rahman, Ar-Rahim. Da ne pomisliš da je Allah kao ovi donjalučki vladari koji su silni i koji provode silu i tlače narod, Allah kaže, ja sam milostivi gospodar. Kaže Allah o sebi, inna rahmeti sebe kad gadabi. Moja milost je preduhitrila, bukvalno prevodu, moju srdžbu. Zato vjernik uvijek to ima, treba da ima na umu. Da je milost osnova u odnosu nas sa svim ljudima. Jer to osnova u odnosu Allaha sa ljudima. Koji je dao prednost milosti nad srdžbom. Kako onda ti da daš prednost srdžbi nad milošću? Svako je dužan da nastoji da bude što milostiviji. Zato Allah kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Omer sallallahu alejhi ve sellem, rahmetel alamin. I mi smo te poslali kao milost svijetu. Insan koji ne bude milostiv, i ne bude blag, i ne bude sažaljevao ljude koji ne znaju istinu, oni nikad neće pomoći. Mi smo svjedoci da mnogi ljudi umjesto milosti imaju mržnju u srcima. Prema ljudima koji su njegovi neistomišljenici. Umjesto da blago, da pokuša da ga izliječi, on dođe na njega se izgalami. Ili priđe blago, a sav vrije iznutra, kao vulkan. I onda mu onaj neistomišljeni kaže jednu rečenicu, onako provokativnu, i onda on kao vulkan eruptira. Postupanje koje Allah želi od tebe. Zato smo čije govorili o reakciji poslanika na uvrede. O reakciji poslanika na uvrede. Trebaš se izvježbat da podnosiš udarce. Da podnosiš provokacije. Jer ti imaš cilj koji moraš dostići. Kada bi svaki puta se svetio za ono što se tebi kaže, nikada ne bi ništa na ovom svijetu ostvario. Kada bi odgovarao na optužbe, branio sebe da nisi lud, da nisi plaćenik, da nisi izdajica, da nisi ovakav i onakav, ti bi život poveo u obrambenom stavu. I ne bi dostavio riječ istine. A to nije naša misija. Zato poslanici nisu obraćali pažnju na to. Kaže, pjesnik je, lud je, vrač je. Nije to naša tema. Nije to naša tema. Naša tema je la ilaha illallah. O njoj pričamo. Koliko je, draga moja braćo, bitno da čovjek oprosti i da podnese uvrede. Govori Allah u suri An-Nisa u 149. ajetu, u kojem Allah kaže: "In tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana 'afuwan qadira." Ako uradite dobro javno, ili tajno, ili nekom oprostite, kaže Allah doista prašta, a moćan je. Dakle, moj braćo, pravilo je u Kur'anu da svaki ajet koji završava Allahovim imenima ima veze sa prethodnim ajetom. Nisu ta imena ovako navođena reda radi. Nego ajet i imena posle njega imaju veze direktne sa onim što je prethodilo. Kažu učenjaci, kaže ovdje Allah kaže ljudima, ili oprostite nekom ko vam je zlo učinio, ta'fu an su'in, oprostite nekom ko vam je zlo učinio, ružno nešto učinio prema vama, kaže Allah, ja sam doista onaj koji prašta, a moćan je.
I to jeste veličina. Da oprostiš kad si u stanju da se osvijetiš. Lagano je oprostiti kad se ne možeš osvijetiti. Jer ovako onako moraš oprostiti. Ideš ulicom i udari ti čovjek onako tipa Tysona jednu šamar. I ti mu kažeš halalim ti. Ti halalio, ne halalio. Moraš halaliti. Jer dok ti još jednu. To je mudrije, pa me ti da halališ. Ali neki ideš ulicom ti, mašala, imate, neki mladi ste ovako onaj, od papira onaj, udari. Ti ga možeš sljuštrit. Možeš ti ga napraviti slagalcu. Ti mu kažeš, halalim ti. E, to je veličina tvoja. Jesi mogao da uzmeš svoj hak, a si prešao preko njega. Ali insan takav, kad god shvati da može uzeti svoj hak, on želi da ga uzme. Ali zaboravi da u tom procesu postaje zalim u većini slučajeva. A bio je mazlu. Jer ne možeš uzeti isto nikako. Neko ti udari šamar. Kako da ga udariš istom jačinom? Da bude jedan za jedan. Jesi ga udario više, pa si postao zalim. Sad ima hak kod tebe. Jesi ga udario manje, onda nisi za svoj hak. I onda si većinu slučaja dođeš u zonu. Da bude siguran insan, on i pretjera, kaže, da uzme svoj hak. Allah kaže, a bolje od svega toga je da oprostiš. Ali mi on običaj, kaže, sve sam mu, kaže, u facu rekao. To sa islamom nije ništa. To je neki paganski, bosanski običaj, ja ne znam. Sa islamom nije ništa. Da mu sve kažeš u facu. Uvijek ti svakom govoriš u facu. To su izuzetne situacije. Kaže Allah, 133. ajet sura Ali Imran. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah, pazite, u Kur'anu koristi glagole, razne glagole koji označavaju brzinu. Kada govori o traženju opskrbe na ovom svijetu, 15. maja sura Mulk kaže femšu fima nakibiha, hodajte, idite po stranama zemlje, tražite opskrbu. A pazite glagol, hodajte. Kada je opskrba u pitanju, hodajte. Kada je ibadet u pitanju, kaže Allah, was'au ila dikrillah. Glagol sa'a na arapskom označava veću brzinu tvoj danja. Požurimo. Da spominješ Allah. Kaže Allah, kaže ehledin amenu, i da nudi ali salati min jeum il džum'ati, kada, o vjernici, kada budete pozvali na namaz u petak, šta kaže Allah? Ko će nastaviti ajit? Molim? Fes'au ila dikri Allahi wadharu al-bay'a. I ostavite trgovinu. Požurite ka spominjanju Allaha i ostavite trgovinu. Ne polako ići. Požuri. Kada Allah govori o džennetu, o majetu, kaže wasari'u. Još brže. Saraju, saraju, još brže. Ta čovjek da džennetu ide. Nemoj ići po džennetu. Ne femšu. Ila magfiratin min rabbikum. Wasari'u. Još brže od požurite. A kada govori o sebi, u 50. majtu sure Darijat, Allah kaže fe firru ila Allah. Bježite Allahu, bukvalno prijevod. Ne kaže, bježi od nečega. To je maksimalna brzina. I koristi glagol firru ila Allah. Svaka situacija ima određenu brzinu. Samo kod nas je to pobrkano. U nas kada je donjalku, pitanje fe firru. A kada je ibadet, onda femšu. Polako kada. Nemo pretjerivati u ibadetu. Nemo žurti. Sad ti polako trebaš. Ali ko prati Kur'an i Kerim može primijeti kako Allah subhanahu wa ta'ala za svaku situaciju bira adekvatan glagol koji označava koliko treba čovjek da kažem da ima pri sebi te brzine.
Ovdje ajetu 133, ajetu sure Ali Imran, kaže Allah, i požurite ka oprostu gospodara svoga i džennetu. Če su prostranstva kao nebesa i zemlja. Allah kaže, pripremljenje bogobojaznima. Uiddet lil muttaqin. E, ovdje sad staviš sebi upitnik posle ovog. I da vidiš ko su ti muttaqini. Ko su ti ljudi? Hoću ja da budem od tih ljudi kojima Allah pripremio džennet. Sad pripremljen džennet. Čeka vjernika da dođe. Kaže Allah, alladine yunfiquna fi sarai wad dar. Kad god vidiš ono alladine u Kur'anu, to Allah pojašnjava ono što je prije toga bilo. Alladine, već se Allah pojašnjava o čemu govori. I u suri Bekare kaže, hudan lil muttaqin. Kur'an je uputa bogobojaznima. Ko su oni? Alladine yu'minuna bil gajbi, o yuqimuna salate, o mimma razaknahum yunfiqun. Ajde ispod. Kad želiš da znaš pravi mutekija, šta je spojiš sve to što je Allah rekao o njemu u Kur'anu? Kur'an je knjiga u kojoj Allah ti ne kaže sve na jednom mjestu. Nego kaže, tebo ćeš jednu temu da izučiš. E, moraš pročitati da Kur'an pročitaš. Nije to enciklopedija. Po jednom slovu sve nađeš. Ne. Hoćeš da znaš što je Musa, ali je selam o njemu bilo, moraš pročitati da Kur'an pročitati. Nemaš samo jednu suru. Ja kažeš, to je sura Musa alejhi selam, sura Ibrahim, samo Ibrahim, ne, ima i drugim surama Ibrahima. Ima više, možda u drugim surama nego što u toj suri koja nosi njegovo ime. Kaže Allah ovdje, 104. ajet sura Al-Imran, "Ellezina yunfiquna fi s-sara'i wad-darra." To se kaže oni koji udjeljuju kada je mirno, kad ima, kada živi u rahatu i kad nema. Onaj koji djeljuje kad ima i kad nema. Kad je imućan i kad je na imaštini. Kad je imućan dade 100. Kad je imaš dade 1. On uvijek udjeljuje. Uvijek udjeljuje. I draga moja braćo, udjeljivanje na Allahovom putu je svojstvo ovih bogobojaznih ljudi. Ja znam da nekada ljudi sjednu sa nekim pa kaže, gdje si bio tu? Jesi platio išta? Jesi ti traži pare? Kaj, ima neka članarna 100 kruna, ima nešto. Kaj, jesu te, kaže, obrlatili? Jeste navukli? Dragi moji brate, ova vjera traži odricanje. Pogledajte u života sahaba kako su odricali. I tu nema nikakve navlakuše. Ovdje Allah tebi kaže da si ti biraš gdje ćeš ti pomoć koga, neko siromaha, neku džamiju, to je tvoja stvar. Ali je svojstvo vjernika da učestvuje u hajru i da udjeljuje. Allah kaže ti bogobojazni, prvo svojstvo njihovo je da udjeljuju kad imaju i kad nemaju. Kaže Allah dalje, kaže wal kadhimin al-ghayza, i koji svoju srdžbu ukrote. E zato sam malo prije rekao da ono kad se istresaš nema veze sa islamom. Jer svojstvo bogobojaznih ljudi je da svoju srdžbu ukrote. Da je kontroliše. Da ne kaže osim ono što je Allah s njim zadovoljan. Kaže, Allah kaže, وَلَعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. I to su, kaže, oni koji opraštaju ljudima. Kako je to svojstvo danas zanemareno, subhanallah. Malo ko je spreman halaliti i oprostiti. I kada nađete svađe, pošto je to naš posao svakodnevni, mirenje ljudi, mirenje čovjeka i žene i tako dalje, vidi da su to problemi Allaha mi na nivou djeci. Ali je inat u pitanju. Inat. Šetan ga napuhao i rekao mu da je on ličnost mu uvrijeđena, njegov autoritet i njegov šta ja znam, i on neće da odustane. A nema ništa. Šetan se smije tam čošku negdje, razumiješ, zbog kakve gluposti ovaj inat i ne može da halali. Ja ću vam naći primjer šta znači, ono smo govorili jučer, kad jedan ajet zaustavi vjernika. Ne kad ga zaustavi, kad ga promijeni za 180 stepeni. Ebu Bekr, radijallahu anhu, je imao rođaka koji se zvao Mistah. Taj mladić bio miskin.
I Abu Bekr radi Allah, ono, svaki mjesec mu da neku stipendicu. Evo ti, da imaš parac. Ne, on ništa. Kada je Aisha radi Allah, ona optužena za zinaluk, 4 osobe su širile tu vijest po Medini. Bile glavešine u toj meseli. Prvo, Abdullah ibn Ubej ibn Salul, vođa munafika. Drugi, Himna bint Džahš. Sestra Zeynep radi Allah, ona, majke pravovjerni. Ili svastika poslanika, ali sada. Treći, Hasan ibn Thabit, pjesnik poslanika, ali sada. I četvrti, ovaj miskin Nista. Rođak Aisha. Radi Allah, ona. On širio taj haber po Medini. Kada čuo Abu Bekr što vam priča o njegovoj kćerci, rekao, nema više ništa. Što si dobio, dobio si. Kraj priče. Kada su došli ajeti u kojima Allah govori o tome da je onaj Aisha radi Allah nevina, objavio je ajete u kojima se obratio Abu Bekr radi Allah koji je zabranio mistahu, koji se pokaju, pogriješio, pokaju se, i bio kažnjen zbog toga. Kaže Allah Abu Bekru, وَلَا يَأْتَلِ أُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَسَعْتِ أَيُؤْتُوا أُلِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Kaže, nemoj da sprečavaju oni koji imaju, koji su imući među vama, da daju rođacima, a mistah je rođak, i miskinima, a mistah miskin. Kaže, muhađir. I to. Kaže, fi se bili na nalom putu, kaže, wal jafu, wal jasfehu, i neka oproste, i neka oproste. Tako ću ja prevesti. Da ću pojasniti. Arapski jezik je strašno jak. Koristi Allah dva glagola za oprost. Kao potvrdu za ono što traži. Kaže, wal jafu, wal jasfehu, neka oproste i neka oproste. Kaže učenjaci, kaže, ima razlika među glagola afa i glagola safeha. Jer glagol afa je glagol u kojem se ukazuje na oprost, kažu, jeziku. Ali srce i dalje vrije. To je ono kad ti neko halali, pa posle 5 godina se nešto sanje zakačiš, kaže, sjećaš 5 godina što sam mi rekao, kaže. Ni halali ovo je srca. Ni izbriso. I dalje stoji ne tamo u memoriji, pozadini. Kažu učenjaci, kaže, okitite se halakom djece. Okitite se halakom djece. A kakav je halak djece? Da se posvađaju sada, zakose se počupaju i posle minute se grle i vole se. Kada nikad ništa bilo i nije nikad ništa bilo. Zaboravljeno. Ali to je teško. Kaže, a glagol safeha je glagol koji ukazuje na oprost jezikom i srca. Iz korijena čupaš. Ništa ne ostaje. I Abu Bekr radi Allahu anhu kad čuva ajet, zove mistah. Kaže, vratio sam ti, kaže, tvoje što si ona, što si dobivao. Čovjek ti uvrijedi čerku, ženu poslanika, proširi ono najgoru moguću stvar. Jedan ajet koji je Abu Bekr odmah shvatio da je to gotovo. Zoka odmah sam vratio. Zašto? Zato Allah kaže, ela tuhibbune en jagfir Allahu lekum. Zar ne želite vi da vama Allah oprosti? Znači Allah kaže, Bekru, ti imaš grijeh. I ti mene kažeš, Allah oprosti mi. A tebi neko se pogriješio dole ispod tebe i on tebi kaže, ti mene halal, kad nema šanse, Allah oprosti mi. To malo prije smo govorili. Ako želite da tebi bude oprošteno, i ti oprosti. Ako je Allah onako je praštao, da i ti oprosti. Halal, pređi. Ne moraš u svakoj meseli ti inati, istirati i taj svoj hak nekakav lažni uzeti. Ali zamisli da samo čovjek u takvoj meseli pređe preko toga, promijene se i kaže, ja sam halalio i vraćam ti novac i sve što god treba. Zato su ashabi velikani. Sam učer rekao, nama ne ajet, suru, vi, tri, zacitiraš hadise, govor učenjaka, ne mrda se ništa. Ne možeš promijeniti insana. I to je ona, naš problem. Ovdje Allah, svratimo suru, ja nam neša. Kaže poslaniku, je selam, zar ti nismo grudi prostranim učinili? Pitanje.
Učenjaci navode da pitanja u Kur'anu ima više od 30 vrsta. Ono osnovno pitanje koje mi pitamo ljudi je pitanje kad nešto ne znaš. Došao sam ja ovdje, ne znam gdje je grad, ne znam gdje je ulica i pitam čovjeka gdje je taj, to i to mjesto. Želim da znam, ne znam. To je ono osnovno pitanje. Ali imaju pitanja koja mi koristimo također u svojim životima sa svojom djecom, sa svojom ženom, onaj, za koje ne želimo takve vrste odgovora. Znači, ima, kaže, potvrdno pitanje. Kako potvrdno pitanje? Svaki dan kaže svom djetetu, ne diraj telefon. I on dirne i padne i razbija ekran. Ti mu kažeš, jesam ti rekao da ne diraš telefon? E sad to pitanje, ti njega pitaš, jesam mu rekao, nisi rekao? Ti znaš da si rekao. I on zna da si rekao. Ali to je potvrdno pitanje koje ti koristiš. Ne tražiš odgovor uopšte. Kao da Allah kaže poslaniku selam u prijevodu, zar ti gludi nismo prstani učinili? Da! Mi smo ti gludi prstani učinili. To je potvrdna rečenica, u obliku pitanja. Mi smo ti grudi prostanim učinili. Ovdje Allah govori o grudima. Za koje učenjaci kažu da je zbog srca ono osnova sreće, centar sreće. Zato su poslanici, alejhimu selam, molili Allaha, kao što je Musa, alejhi selam, pa rekao u Kur'anu Kerimu, Rabbi šahli sadri. Rabbi šahli sadri, gospodar moj, učini moja prsa prostranim. Prostranim. I insan kad je veseo, kad je radostan, on se raširi sav. Kad ga tuga pogodi, on sav skupi. I Allah govori o tome u Kur'anu Kerimu, u suri Al-An'am, u 25. ajetu kaže فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسَّعَدُ فِي السَّمَاءِ. Tako Allah opisuje. Kaže u prijevodu, onome koga Allah želi uputiti, on srce njegovo prema islamu otpiše raspoloži. Učini prostrani. Njegova prsa učini prostrani. Ješta sadrehu lid islam. Kaže, o men jurid en judillehu. Ako ga Allah želi da u zabludi ostavi, kaže, njegovo, kaže, srce stegne i umornim učini kao kad čini napor da na nebo uzleti. Nestaje vazduh kada ideš. Teško dišeš. Ibn Abbas kaže, u tefsiru ovog ajta, kaže, šeraha sadrahu lil islam. Činio je njegova prsa prostranim poslanika alejhi selam za islam. Za islam. Znači poslanik alejhi selam, Allah mu navodi jedan svoj blagodat. A to je da je njegova prsa prostranim činio. Kažu njati prva korist. Sreća je u Allahovim rukama. Daje je kome hoće. Sreća je stvorenje koje je Allah stvorio, koje podari onome kome hoće. U suri Mulk, Allah govori o stvorenjima koja mi ne vidimo. Pa kaže, Elledi halakal meute wal hayate. On je onaj koji je stvorio smrt i život. Li je bluvekum ejukum ahsanu amela. Da vas iskuša, ko bolje će od vas raditi na ovom svijetu? Ko će bolje raditi? Smrt i život i sreća. To su stvorenja Allaha subhanahu wa ta'ala. Koje podari kome on hoće. Mi znamo da ovaj svijet ne čini čovjeka samo sretnim. Zato vi živite u jednoj zemlji koja ima jak standard, ali ima jako na ovim prostorima jako velik stepen samoubistava. Pored svog tog dunjalka koji se ima i sve te uređenosti i ljepote ovog svijeta, ljudi nisu naše sreću. Sve iskušao i opet ostao tužan. Allah kaže poslaniku alejhi selam ovdje, ja sam tebi, tvoja prsa, prostranim učinio. Kažu učenjaci, kaže, tevhid jedan od najvećih razloga sreće. Vjerovanje u Allaha,
jedan od najvećih razloga sreće na ovom svijetu. Također, kaže učenjaci, kaže, znanje čini čovjekovo srce prostranim, a neznanje čini čovjekovo srce tijesnim. Insan, muškarac, kad ima belaj, kažu psiholozi, kaže, muškarac kad ima problem, on uđe u pećinu. A žena kad ima problem, ona ode na telefon. To je razlika u komunikaciji. Kad te belaj zadesi i dođeš kući na vrata, otvoriš i žena vidi na licu da imaš belaj. To govor tijela koji se poznaje. Čim vidi, kaže, šta je bilo? Kaže, ništa. Ne diraj. Muškarac kada je kući, on odmah ode u pećinu. Ali žena ne da ući u pećinu, dok ne sazna šta je belaj bio. Jer muškarac funkcioniše na način da on ode, da se smiri, da se sakrije, da pokuša riješiti taj problem. Neće pomoći nikoga. Taj ponos muški pokušava to riješiti sam. Uvijek sam. Kaže jedna psihologinja, kaže, kad bi žena primijenila zakon 90, bila bi najsretnija sa svojim mužem. A ja kažem, kad bi žena primijenila zakon 30, bila bi najsretnija sa svojim mužem. Šta je zakon 90 koji ona navodi? Kaže, kada čovjek dođe kući, kaže, pusti ga 90 minuta da se prilagodi. On je još na mod, onaj posao. Mod posao piše. Belaj sa šefom u firmi, tamo, dolazi kući, on je još u tim belajima i sa vrata... Znaš, na vidi nešto bilo. Šta je bilo? On ne želi da priča o tome, on želi da ode u pećinu. Da ga žena pusti, on bi u ti 90 minuta, što ona kaže, bio u pećini, našao rješenje, zašao napolje, rekao ženi sve šta je bilo. Tako danas muškarci. Danas muškarci, prije su bili romantičari, ženi kupi buke i cvijeća, danas kupi ženi dobar trač. Donesi dobar trač kući i to je kakav buke i cvijeća. Danas muškarci škrti. A žene voli ove masne tračeve i onda on donese masna trač, kaže šta je bilo na poslu, šta je bilo tamo ili ovamo. To nas romantika na taj način. Žena kad ima problem, ona ode na telefon. Svima objavi da ima problem. Svi znaju za belaj. Samo da vidim što nije bilo još. I pokušava naći rješenje. Zove mamu i sestru i sve po parolu, nemoj nikom reći. A ono, svi znaju. I svi da čekaju da saznaju. A to je pogrešno. To je pogrešno. Problem treba da ostane u kući. Ne smije prijeći prag. Nikad. Osim sa dozvolom svog muža. Da njih dvoje zajedno traže preko praga problem. Rješenje problema. Ti dođeš, hodaš gradom, kada čuo sam imaš problem. Došlo nekim rivajetima tamo, nekih puteva sporednih. Zato treba, ja kažem, treba zakon 30. Samo pusti 30 minuta da on sjedne, izdrži ih. Dobćeš ono, brief vijesti. Sve što se dogodilo, sve će sam uz kafu da kaže, da prizna. Ali ga napadneš s vrata, možda se izanimati i ne dobiješ ništa. Znači, sreća je stvorenje koje Allah subhanahu wa ta'ala daje kome on hoće. Druga korist, kada je sreća u pitanju, jeste da je sreća u srcu. Sreća, njeno mjesto, jeste srce, a nije razum. I mnogi ljudi pokušavaju da dođu do sreće tako što će udovoljiti svom razumu i svom tijelu. A zanemari srce. A Allah je insana stvorio tako da njegovo srce je glavni organ u njegovom tijelu i ako njega ne zadovoljiš, ne možeš biti sretan. To je isto auto. Ima i ulje, i gorivo, i voda, i sve. I gorivo je bitno da ide sve. Kao tijelo, da jedeš ti, da možeš da se krećeš. I onaj, voda je dobra da se vidi da brisači rade, ali ulje je najvažnije.
Ako tu zaribaš, ode sve u bela. I sve se pokvari. I sve te komponente treba održavati. Sve to bitno. Bitno da čovjek brine i vodi brigu o svom tijelu. I o svom razumu. Ali ne smije zanemariti svoje srce. Kojem treba posvijetiti posebnu pažnju ako želi da na ovom svijetu bude sretan. Allah kaže u srcima, kaže فَنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Kaže, nisu slijepi vid. Nije slijepac onaj koji ne vidi. Kaže, slijepac je onaj koji ima, slijepac su srca koja se nalazi u prsima. Nekada ljudi zbog inata ne vidi istinu pred nosom. Kao što Allah kaže, hatame Allahu ala kulubihim, wa ala sema'ihim, wa ala ebsarihim gishawa. Allah je zapričao njihova srca. I njihov sluh, a na njihovim očima se nalazi koprena. I ne vidi. Zato poslanik alejhi selam često učio Allahumma muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik. Gospodaru moj, ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na tvom putu. Na tvojoj vjeri. Znači, poslanik alejhi selam, Allaha mi, kad čitate Kur'an, pratite dove poslanika alejhimu selam i ostaćete zaprepašteni. Ja sad, dok sam pripremao predavanje, ostao sam zaprepašten postupkom Musa alejhi selama, kada mu je Allah rekao da ga je izabrao da bude poslanik koji će ići faraonu. Zamislite su malo da se obrati gospodar svjetova direktno i kaže tebi, ti si moj poslanik, ideš faraonu. Allah te zabrao, budeš poslanik. Ne može biti veća čast, ne može biti veća radost. Ali Musa alejhi selam odmah kaže, rabbi šrahli sadri, ojesirli emri, vahlul uqdete min lisani. I kaže dalje, kaže, waj'al li waziran min ahli. Harun, ahi, uštud bihi ezri, uašriku fi emri. Musa alejhi selam u tom momentu, kada dobija najveću poziciju na dunjalku, koja može biti jednog insana, da bude Allahov poslanik na ovom svijetu, kaže, Allahu dragi, učini moja prsa prostanim. I onaj, pomozi mi. I kaže, 29. majetu sura, to je Taha, kaže, daj mi pomoćnika, vezira, iz moje porodice, mog brata Haruna, uključi ga u moju misiju. I olakšaj mi sa njim. Pazi, ne možeš sam. Ne možeš sam. Musa, ali se odmah traži pomoć od Allaha. I to traži da njegov brat bude vjerovjesnik. I Allah mu slišava dovu. I čini Haruna vjerovjesnikom. Zato nema supermjena na ovom svijetu. Muhammed alejhi selam kao poslanik je najveći poslanik, ali ashabi, draga moja braćo, imaju tu svoje mjesto. Ne bi poslanik alejhi selam mogao sam bez njih. Zato jest rekao na bitci na Bedru, kada je bila bitka na Bedru, poslanik sam podigao ruke na ovakav način, dovio Allahu i rekao, gospodaru moj, ako ova skupina ljudi bude uništena, nećete robovati na zemlji. Ne može bez njih. Zato jesu oni radi Allahu anhum, Allah je zadovoljan sa njima, jer su ponijeli teret Islama u najbitnijim momentima. Ne može jedan daja ništa sam uraditi. On treba tim ljudi koji će sa njim biti da mu pomogu da nešto uradi. Svako mora imati udjel u tome. Ja nekad imam osjećaj da smo mi, braća Jusufa alejhi selam, a nismo Harun, brat Musa alejhi selam. Jusufa alejhi selam imao 11 braći i belaje sa njima imao. Velik broj, 11 braća imaš. A bolje da nismo ni jednog. Kako su bili? Početku. Ali Musa alejhi selam imao jednoga, kog treba. I to je poruka Kur'ana. Nije broj bitan. Bitan je kvalitet, požrtvovanost. Ali ja imam neko osjećaj da toliko navijača ima da igrača nema. I ovdje na stadionu stoji da ljudi, niko ne igra. Svi gledaju. U teren. I izađe jedan igrač, onako šuta lopton, sam, miskin. Ovdje gore, dole hoda, sam. Šta će on sam? Ne može ništa. Da može sam, Allah je postao podiga samoga.
A ne bi mu pomogao, ne bi poslanik samo u Mekki govorio Allahu dragi, daj da Islam primi Ebu Džehl ili Omer. Trebam pomoć jakog insana da stane i uzme da pomogne. Ali danas osjećaš sve kiše voli. Ne mogu ja pomoći puno tereta, ja sam zauzet. Dođeš kod brata i kažeš mu, treba za Islam nešto, kaj ja nemam. Allah te poveća metak, Allah te olakšu. Prošle mjesec dana kaže, eno ga kao ulcinju. Oh, kako da ulcinju? Kaže, uzo kredit. Pa ti za Islam uzmi kredit, Allah. Mislim, dug, ne kredit. Uzmi dug za Islam, zadužite se, malak vraća godinu dana. A pomozi. Nisam ja spreman za Allah, vjeru se zadužite. A za svoj čef, jesam. Još po toko žena pritisne, otiće na Maldive. Možeš udovoljiti svakom stvorenju, a stvoritelju, ako ostane išta posle svega toga, i tu ću dati hajra. Ne može tako. Ne može tako. Mi kad budemo spremni da za ovu vjeru ulažemo, koliko ulažemo za svoj čef, vjera ima da ide da se širi ko raketa. A sad puže. Zašto? Jer, sad kažem, možda jedan piknik sa ženom, djetom napraviš subotom, nedjeljom, potrošiš 150-200 maraka. Odeš na stolo štiljaš, kupiš ovako, onako. Kad bi neko rekao, pola sata prije toga, daj 50 maraka za Islam, rekao bi, nema. Je sve računaš. A kad je tvoj čef u pitanju, kažem, ja se ne mogu načuditi ljudima koji hodaju po moru i po planinama, a Mekke vidio nije. Ja to ne mogu nikako shvatiti. Ja pokušavam više načina da to ubacim u svoj razum. Ne može. Nije Kabe vidio, a bio 50 puta na ljetovanju i zimovanju. Allahu dragi, ostavi sa strane 2 godine, 3, Boga moti sa familijom na umru. 10 dana. Pa kad dijete dođe ovako malo, kaže, babo, znaš kad smo bili, na televiziji vidi Kabu, kaže, babo, znaš kad smo mi tam bili. Daj mu da ima osjećanje sa pravim mjestima, nemoj se sjeća Ulcinja i Vlašića i nekih brda i planina. Ne sjeća Kabe i zemzem vode i boravka na to svijetom mjestu. To će ga, to su, braćo, virusi, oni dobri virusi, koji čovjeka bude kad skrene sa Allahovog puta posle 10 godina, sam se vrati. I to je kod Arapa tako. Jer se u dijete ubace ti virusi, dobri, i on zaluta, skrene. I poslije kaže, ma znam ja šta je istina, znam, čuo sam, sjećam se, znam gdje sam ja bio sve čovječe. I pokaje se. Ali u nas nema ništa, on nema u svojoj memoriji ti uspomena. On kad se vrati nazad, samo se sjeća tih igri, zabave, budaleština. I onda nema šta da ga podstakne, da se pokaje. I to je žalosno kod nas. I onda se pitamo, zašto je umet ovakav? Zašto je ovo onako? A mi nismo bili, mi nismo ni blizu da se odreknemo, da kažem, nečega što imamo, što je nama nakon potrebno u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i da pomogne njegovu vjeru. Kaže Allah dalje, kaže, treći razlog je kada da ti se grije si oprosti. Da ti Allah oprosti grije. Zato kaže Allah poslanik sallam, obadana anke u izrak. I mi smo s tebe skinuli tvoj grijeh, u bukvalnom prijevodu. To jest, mi smo ti oprostili tvoje grijehe. Obadana anke u izrak. Ja postavljam pitanje jedno ovdje, ovako, možda malo zanimljivo pitanje. Trebalo bi zanimljivo. Kakav je to grijeh poslanika kada je sam imao? Za koji Allah kaže u 3. ajetu Alladhi anqadha dhahrak, koje je tvoja leđa, pleća tištilo. Šta je, zamisli, kada sad neko od nas može ponijeti, mi smo ova nova generacija, 20-30 kila može ponijeti, no, oni su prije mogli nositi po 100-200, neko ti natovari 100 kila na leđa. Padneš sa vodva. 50 kila nosaš ovako po jezeru ovdje. Tišti ti leđa. Zašto toliko grijeha poslanika je sam imao? Zašto toliko grijeha poslanika je sam imao? Da je tako, takav osjećaj imao? Kaže, nisu to bio toliki grijesi. To je bio osjećaj grijeha. Prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoj gledati koliki je grijeh. Gledaj, kome si grijeh počinio? I to je ono što je stišlo poslanika je sam. Da je imao taj osjećaj,
da nije dovoljno uradio, da ima osjećaj da je pogriješio. Elledi enqada dhahrak. Zato Allah kaže poslaniku alejhi selam: "Inna fatahna laka fathan mubina. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Kaže Allah u suri Fetha u drugom ajetu, kaže da ti Allah oprosti grijehe koji su činio prije, koji će činiti poslije. I to je jedino poslanik koji se nam obećan. Zato se kaže u hadijskim naukama, kad god vidiš hadis u kojem se obećavaju opraštanje grijeha u budućnosti, to je hadis daif. Mogu se prosti grijeha što je bio prosti prije. Ali u budućnosti toga nema. To je samo poslanik koji se nam bio. I pored toga, što je dobio od Allaha potvrdu da su mu grijesi oprošteni, poslanik alejhiselam je klanjao toliko da mu noge oteknu. A svako od nas zna koliko treba da klanjaš da ti noge oteknu. Da stojiš. Njegova žena Aisha žalila ga. Žalila ga. I govorila mu: "Allah poslaniče, za toliko klanjaš, Allah te oprostio grijehe prije i poslije." Kaže poslanik sam: "Efela ekunu abden šekura." Zar da ne budem Allahu zahvalni rob? Znam se neko od nas da se njemu kaže, kako se sahabima poslanik sam govorio: "Evo Bekr fil dženne, Omer fil dženne, Osman fil dženne." Ti dođeš, poslanik kaže tvoj ime, ti iz džennetu. On je sad neko može to da kaže, nama ovdje je rekao: "Braćo, vidimo se, ja odo, Allah vam pomogu, ja sam svoje završio, vama da Allah olakša." Ne bi ga više nikad ne vidio. Posle tih rečenica su ashabi bili još veći abidi. Ne možeš naći da Omer prestao da ibadeti. Nego bio još veći abid. Kada je umro Omer radijallahu anhu, ostao je dužan, ja mislim, 86 kila zlata. Za islam zadužio se. Kao halifa. Za islam zadužio se. Omer radijallahu anhu. To nisu male stvari. Ali znaju poslanik sve koga da obraduje. Zna da će taj haber njega postać da još više radi u džennetu zaradi. A ne da će posustat. Ali danas ja imam osjećaj da smo mi, ko da je nama to sve rečeno? Ko da imaš garanciju? Imaš kartu, čekiranu. Ništa ne radi. Sklo slabo. I najgora stvar je osjećaj da si spašen. Da si uspio. To je najgori osjećaj. Da si dovoljno učinio. Jer se upoređuješ sa ljudima koji su katastrofa. Ja znam da oni ljudi koji igraju u čeliku, u Zenici, u klubu, kad vide tamo iz šeste lige, kaže kako smo mi futbaleri, razumiješ. A ti si nikakav futbaler, ba pogledaj ba gore ljudi kako igraju. Nemoj gledati ovim iz Kine, ba ispod sebe dole pogledaš, kažeš vidi ovaj nevijednik, ovaj vaka. Pogledaj ove velikane, ba vidi gdje ti je mjesto, ba. Pa ti vidi da si ti stao na prvoj stanici maratona. Te krenuo i stao, ali ostaje dole invalid, nismo mogli krenuti. I ti kaj, kakav sam ja, vidi koliko je stao invalida iza mene. Ni ti je tvoj level. Pogledaj, gdje je koliko zaostao. Tako vjerni gleda. Ono što mene brine je što mi nemamo ovaj osjećaj grijeha. Koji ima Muhammed Ali Selam koji nije imao grije. Imao malo. Ali mi isto imamo uspravno. Ko da nijednog grijeha, ništa mene tišti ba. Jer imaju ljudi osjećaj da su Allahovi miljenici na ovom svijetu. Jer kad kažu ženjaci, kad je šetan te pokuša zavest u haram, pa ne može, pa u mekru, pa ne može, pa u muba, pa ne može, pa ti onda kaže: "Eba, ne radiš ni harame, ni mekruhe, ni mubahe, pa ti mustehab ne propuštaš sva, ti si," i onda ti se napušiš, kaj, vallaha, tako. To je s druge strane te zavede, napušete da si ti najbolji. Kaže jedan čovjek, pita jednog šeha u Egiptu, kaže: "Šej, kaže, ja klanjam noćni namaz do sabaha. Klanjam sabah u džamatu i do zorije posle sabaha učim Kur'an. I izađem na ulicu, kaže, ljut, griješim, kaže, ružno se ponašam. Kaže, kad ne klanjam noćni namaz i propustim sabah u džami, kaže, idem ko Zahid David pod njalku." "Šej, pa znate li to obrnuto?" kaže. Kaže, znam u čemu je problem.
Kaže, ti si isto kao čovjek, kaže, koji napuni sebi kredita, kaže, za 100 maraka. I onda samo zoveš bez veze, kaže. Zivkaš ovoga, onoga, trošiš kredit. A kad imaš ne dan 20 fjeninga, to je za hitne slučajeve. Neš niko nazvat. Čuvaš taj poziv zadnji. Tako isto ti kaže, napušem, umisliš sebi da si ti. Kad neko ti ulicom ide, teko te udari, kaže, što se guraš, ti to već je klanio, baš, ti spavu. Ti je umislio sebi ti sada. Jesi ti klanio, ti zove što radi neku veliku stvar, ali taj osjećaj te prevario. Tada dođeš još više ponižen. Ali ti se napuhao. Što je pogrešno. Zato kažem, ovdje Allah kada kaže poslaniku, selam, ja sam s tebe skinuo tvoj grijeh koji ti leđa tišti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da imamo taj osjećaj, da kažem, grijeha. Jedan učenjak kaže, hoćeš li da te Allah zavoli? Kaže, ja sam kad našao formu kako da me Allah zavoli. Kaže, ja samo udaram po te obi, kaže. Ja samo te obu radim, kaže. I Allah kaže, inna Allahi hebu te uabinu, hebu mu te tahirinu. Allah voli one koji puno čine te obu i koji se čiste. Ja samo te obu, kaže. Kaže, znam da grijeha imam, kaže, da ne mogu iskajati. I samo te oba, i kaže, inša Allah me zavoli, kaže, Allah voli one koji se puno kaju. Ali to osjeća da imaš grije. A problem osjeća je kad nemaš osjeća da imaš grije. Onda tvoj odnos sa Allahom bude odnos, nažalost, kao odnos sa vatrogascima. Kakav čovjek ima odnos sa vatrogascima? Kad smo zadnji put mi nazvali vatrogasce da pitam kako im je zdravlje i šta rade i kako se ima na poslu. Kad imaš belaj gori i zoveš. Prošao gasio, kaj vidimo se u sljedećeg požara. Imaš belaju, neko ti bolestom familiji, dovi, sadaka, nema hajra koji ne radi, ozdravio, niđe ga nema. Ima ispit, dovi da prođe, prošao, kaj vidimo se na kraju sljedećeg semestra, kad bude sljedeći ispit. To je odnos, Allah voli roba koji ga se sjeti kad rob misli da je neovisan. Da pokaže svoju ovisnost o Allahu. To Allah voli. Kaže, udaljavanje od grijeha vodi ka sreći. Udaljavanje od grijeha vodi ka sreći. Allah je grijehe u Kur'anu poredio sa teškim teretima. Sura Ankebut 13. majta Allah kaže: "Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim." Kaže, nosit će svoje terete i terete drugi ljudi sa svojim teretima. To su grijesi, tereti. Tako je Allah poređuje u Kur'anu. Kaže, vjernik na ovom svijetu treba da obračunava svoje grijehe kao trgovac svoju robu. Da svodi račune. Jer Allah kaže 10. majta sure Saf. Ja je helledina amenu. Hel edullukum ala tijaratin tunđikum min adabin alim. O vjernici, želite da vas da vam ukažem na trgovinu. Pazi, trgovinu. Allah tako naziva, trgovinu koja će vas spasti od bolne patnje. Trgovina. Allah, tu'minune billahi, wal yawmil akhir, tujahiduna fi sabilillahi, bi amwalikum wa anfusikum. Kaže, vjerujte u Allaha, i sudnji dan, i borite se na ovom putu svojim mjecima, svojim životima. A to je trgovina. I čovjek mora svodi račune na ovom svijetu. Da vidi koliko je šta uradio od hajra, i šta nije uradio, i šta uradio zla. Kao što trgovac zna, jesmo se isplati, jesmo se ne isplati. Ali mi imamo taj odnos, nažalost, da kao odnos većina nas neće da ide doktor uopšte. Bolestan je on, zna da ima neki bolesti. Ali nemoj da mi otkrije. Lakše živim ovako. I pritisak, i ovo, i šećer, i ovako, onako, ovako, ne znam šta imam, pa ide dok ide. Jer se boji otići doktor da kaže šta ima. A ovo treba samo obična iskrenost samog sa sobom. Da sjedneš i pojasniš sebi kakve grijehe ti činiš i šta činiš na ovom svijetu. Kaže četvrta stvar koja čovjeka čini veselim jeste da mu Allah podigne spomen na ovom svijetu.
kaže Allah, وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ poslaniku je selam, mi smo ti spomen uzdigli. Ima ljudi koji su umrli prije hiljade godina, a koji dan nas mi svi spominjemo. Od poslanika, od Muse, Isa alaih salam, Nuha, Ibrahima, od imama, umeta ovoga. A ima ljudi koji umro jučer, nikoga ne zna da je jučer umro. Nije bio vrijedan na ovom svijetu. Nije mu Allah uzdigao spomen. Allah je uzdigao spomen poslaniku sallallahu alaihi wa sallame na taj način da nema ezana, ni namaza, ni većine ibadeta, a da se poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne spominje u njima. Ne možeš robovat Allahu bez poslanika alaihi wa sallam. Allah mu uzdigao spomen. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, dobar spomen je hedija od Allaha i to se ne može kupiti. Dobar spomen na čovjeka je hedija od Allaha, to se ne može kupiti. Jer Allah kaže, mi smo ti podigli. Nisi ti radio, pa... Jer Allah, na tvoju iskrenost koju si imao, Allah te nagradi da ti kabul na dunjaluku. Kabul i bereket su imenice koje su većini ljudi nam zaboravili. Kabul i bereket, da Allah kabuli nešto. Da ti daje bereket na ovom svijetu. Danas sve matematički postalo. Ali taj bereket koji Allah da nekom insanu, ja znam, jedne prilike je pitao šejh Ibn Utejmina za imama Nevovija. Šta misliš o njemu? Kaže, tam je, kada mi Allah kaže jednu knjigu kabuli kod njegove knjige. Kaže, gdje sam god došao na dunjaluku, nađem rijadu salihim, kaže. I 40 lisa Nevovija, kaže. Je, tu je moj mišljenje o njemu. Da mi je jednu knjigu, da mi Allah kabuli kod njegove knjige. Kaže, ako išta govori, govori Allah o ljubav na tom čovjeku. Kad također, kaže, spominjanje poslanika, njegov, uzdan njegove spomena je, kaže, na taj način da je slijedjenje njega uslov primanja ibadeta. Uslov. Allah kaže, hoćeš mene slušat, meni rob biti, Muhammeda slijedi. U 31. ajetu sure Ali Imran Allah kaže: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu yaghfir lakum dhunubakum Allahu ghafurur rahim." Reci, ako volite Allaha, mene slijedite. Vas će Allah zavoljeti i vama vaše grijehe oprostiti. U arapskom jeziku ovo se zove uslubu taleb. A uslubu taleb je način traženja u kojem se koristi glagol u imperativu i glagol poslije u jednom padežu specifičnom za arapski jezik, za glagole, koji povezuje te dvije stvari. Allah kaže, fettabi'uni, slijedite me. Rezultat toga je, Allah će vas zavoljeti. Slijedjenje poslanika je sada uzrok ljubavi Allaha subhanahu wa ta'ala. Fettabi'uni, yuhibbukumullah. I uzrok oprosta grijeha. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Zato insan koji slijedi poslanika je sada ne voli Allaha. Ne voli Allaha. Bez obzira šta god on govorio. Jer Allah ovdje, poslanik alejhi selam, to kaže. I ljudima kaže, ko ne slijedi tebe, on ne voli mene. A 18. majtu suri Nisa kaže, mene ta rasule, faqad ta Allah. Ko slijedi poslanika, taj slijedi Allah. Ko je pokoran Allah. Usprotom, ko nije pokoran poslaniku? Nije pokoran Allah. Znači Allah toliko voli poslanika, da ga braću. Nikad ga imenom dozvao nije. Sve poslanike mimo njega je zvao imenima. Sve poslanike sa osam. Njega nije dao čak i vjernicima u Kur'anu je rekao u 63. maju sure Nur, la teđa'alu du'a rasuli bejnekum ke du'a i ba'dikum ba'da. Nemojte da dozivate poslanika među vama kao što dozivate jedni druge. Kažu, 13 puta u Kur'anu je Allah dozvao poslanika alejhi selam riječima ja juhen nebiju, ja juhen rasul. O vjerovjesniče, o poslaniče. Dva puta ja juhen rasul u 467. majde sure Maide, a 11 puta ja juhen nebi. Nikada ja Muhammed. Nekad imaš ljudi, čekaj, rekao je Muhammed u hadisu. Koji ima ahbab neki. Ne ukazuje poštovanje prema poslaniku sallallahu alejhi selam. I prema drugim poslanicima. Kad njegovo izgovorimo, kažemo alihim selam. Možeš ukazati poslanicima, što vam je poslaniku selam, jer i to je od ibadeta.
da kad se njegovo ime spominje, da neće salavat na njega. Do te mjere, draga moja braća, da Allah kaže, poslanik se nam kaže u hadisu, ko na mene donese salavat jedan put, Allah na njega donese 10 puta. A da je insan svjestan ovog hadisa, on ne bi salavat prekidao. Da je insan svjestan 151. ajeta sure Bekare, u kojem Allah kaže fed kuruni ed kurkum, spominjite me, ja ću vas spominjati, kad me vi me spominjete. Ne bi prestao spominjati Allaha. Kad ti spomeneš Allahu ime, Allah te imenom spomeni. Ali, sam rekao jučer i danas, mi ne čitamo Kur'an na pravi način. Ne čitamo Kur'an na pravi način. Ma opet sam govorio dobom poslanika. Allaha mi dove poslanika, da vi ne znate dove poslanika, vi bi rekli, o, nisu nikakve dove. Ibrahim alejhi selam ima ummeta. U Kur'anu Allah prenosi njegove dove. Pazi dove, kaže. Rabbi džnubni wa banija nabudu lesna. Kaže, gospodar moj, nemoj da ja moje potomstvo robujemo k ekipom. Udalji mene, moje potomstvo robujemo k ekipom. Kad smo dvi tu dovu puter? Da kažeš, Allah, nemoj da ja ikad više širk činim. Imam ummeta. Ibrahim alejhi selam, teuhidu. Druga dova kaže, Rabbi dž'alni muqime sala. Gospodare moj, daj da ja obavljam namaz. Omin dhurrijeti, moje potomstvo. Namaz. Moli Allah da ga učvrsti namazu. Kao što je 136. majet sura An-Nisa, kada Allah kaže, ajha ladina amenu, aminu billahi wa rasulihi. O vjernici, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika. Doziva ih svojstvom vjernika, ne kaže, vjerujte. Pa jesu vjernici. Kaže, Imam Bekesi, kaže, ustrajte na tome. Ustraj na imanu. Yusuf alejhi selam, to majet sura Yusuf kaže: Rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Gospodare moj, usmrti me kao muslimana. Pa zamisli, poslanik Yusuf alejhi selam rekao posle dolaska njegovog roditelja u Egipat i znači nije tako dijete. Da kažeš nije bio poslanik. Nego bio poslanik i na kraju faktički svoje misije da kažem kaže usmrti me kao muslimana. Pa neki od nas kako neću umrti kao muslima? Ko će mu tako neće biti ja? Ali to su tako jednostavne dove. Kad ih vidiš lagane, ali imaju velika značenja. Jer su govorio o najbitnijim temama. Ili, kada je u 127. majetu sure, onaj, Bekare, kaže, Rabbena taqabbel minna. Ibrahim alaih salam i Ismail alaih salam. Uslušaj od nas, primi od nas. Ali moraš malo shvatiti da do Ibrahima alaihi salam doba njegovog sina Ismaila alaihi salam. Kaže, peti razlog sreće jeste, kaže, da znaš da Allah nije stvorio nevolju, a da nije stvorio za nju olakšicu. Jel Allah kaže ovdje, fe inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Doista sa poteškoćom dolazi olakšica, doista sa poteškoćom dolazi olakšica. Ovo se moramo zdržati malo na arapskom jeziku, kojim učinjen zulum od nas, jer ga ne znamo. Jezik koji je Allah izabrao da svoju posljednju poslanicu pošalje ljudima i ti ga ne razumiješ. Zamisli da ti pošalje, da si došao u neku zemlju i neka ljepotica ti pošalje pismo tebi, mahzusile, na svom jeziku. Pa ti bi sve učinio da tu razumiš, čovječ, čemu se radi. Da bi sve od sebe uložio, sve. Šta mi je rekao? Analizirao bi to, napisao bi i komentar, i podkomentar, i hašiju, i sve. Tumačio bi njene riječi. Allah se obratio na jeziku, ti nemaš volje da ga naučiš. A mnoga značenja Kur'ana su jezička. Kur'an je jezička mođiza. I ti ne možeš dok učiti mođizu. Ovo je jedina mođiza koju Allah ostavio poslaniku jednom, da njegovi sljedbenici imaju istu mođizu. Jevreji nemaju štapa Musa alejhi selama. Niti mogu kršćani da liječe kao što je Isa i sam liječio. Gubavce i bolesne. Ali nama je Allah ostavio mođizu poslanika, ali se nam kaže tebi, evo ti mođiza da imaš i ti sljedbeniče mog poslanika. I ti kažeš, ovo je mođiza, ja ne znam šta je ovo.
ne znam šta piše, ne znam šta, ali mođiza. Ja garantujem ovdje mođiza. Kaže, doista sa poteškoćom dolazi olakšica. Ovdje poteškoća je u arapskom jeziku označena sa L. Određena sa L, L usr. A olakšica nije određena. Prenosi se Ibn Abbas, Ibn Mesuda i čak ima hadis poslanika i selam koji nije vjerodostojan, u kojem se kaže len jaglib el usru yusreji. Neće pobijediti jedna nevolja dvije olakšice. Zašto to kažu učenjaci? Zato što postoji pravilo u arapskom jeziku, kaže ako se riječ koja ima L ponovi dva, odmah jedna za drugom, kada je to ista stvar. Ako je neodređena, kada je to zviražite stvari. Pa u ajetu riječi usr ima L, znači Allah govori jednoj preteškoći. Kaže, a usr nema L, to znači govori o dvije olakšice. Kao učenjaci, kad god belaj nastupi, s njim je nastupila olakšica. Kad god sunce zađe, zora se priprema da svani. I to čekamo na um. Kad god Allah stvori belaj, da olakšicu. Ali, kada Allah govori o tome, u 213. majicu Rebekare, govori, kaže, zamislite da uđete u dženet, kaže. ولما ياتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معهم متى نصر الله قال الا ان نصر الله قريب كرهت دوجه الجنه كاجي كاجا كان دوجه primjer oni koji bili prije vas koji zadesla nemaština iskušenja i bili su potreseni da je poslanik i oni koji sa njim bili rekli kad će Allahova pomoć kaže Allah ela inna nasr Allah qarib. Allahova pomoć je u tom momentu blizu. Tek belaj, tek zašao, klanio akšam, kada će svant? Pa neće svant, tačkaj, mora jacija, mora noć, mora proći belaj. Žoma svant. Ali će svanit. I to je neminovno. I u belaju se mora pokazati pravi vjernik, ustrajati da bi na kraju se ostao pravi vjernik, na njemu stane zora. Na tom pravom vjerniku stane zora. A sahabi su bili spremni da svoje živote založe za islam. I svoje imetke založe za islam. Danas mi čvoku za islam nismo spremni primiti. O, vjernik, mašala. Čvok mu opali, kaže, šta treba da budem? Odričem se svega, nemoj da sam dirati. Jedan put mu došla ona neka službica, ili nekoga nešto malo uplašio, sve napušta čovjek. Ne želim belaja na ovom svijetu. Nemaš tako oba. To je neminovno. Pa ne, kaže Allah poslanik sa selem, kaže. Najviše Allah iskušava je poslanike, vjerovjesnike. Zatim one koji su najbolji među poslanike, pa najbolje posle njih. Nemaš nikakvog iskušenja, nešto nije u redu. Nešto nije u redu, ti nešto nije u redu, mora biti iskušenja. Mora biti belaj, da se pokaže jesi ti doista ustrajan. Ne samo kažeš riječima, nego i djelima. Ja nekad kažem da nam je pola ustrajnosti mladih muslimana u Bosni i Hercegovini koji su bili, našeg naroda. Šta su ti ljudi proživjeli, a Allaha mi nisu imali nekog znanja. Ja mislim da su svi danas ljudi učeni od njih. Da nismo nekog znanja pokazuju kao postati poslije, da su neke žene bile otkrivene do kraja života, nisu pokrile, a bile su vjernice, klanjale 5 vakata namaza, ali nije to bilo neko znanje da ti kažeš da je to, to je bio iman. Vjerovanje principe. Živote dali, nisu odustali. A ko bi danas dao od nas živote? Takav čvoku ode on odmah. Nije spreman. I ovo je, kaže, radosna vijest poslaniku, ali selam, koji je u Mekki bio. Zaboravili smo da bio u Mekki, tako? U belaju. Ne može nikad biti belaju koji je poslanik u Mekki. Nikad može biti tokom belaju. Allah kaže, u tom belaju, kaže, dolazi pobjeda. Doće pobjeda. Poslanik, ali selam, koliko je imao uvjerenje u svog gospodara u Medini, kad su ga okružili nevjernici, i nisu ljudi mogli da nuždu izvrše kako treba.
od kako se kaže? Okruženje. Kaže onaj Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah, tako mi Allah osvojite, kaže Rim i Konstantinije i to Allah mu obećava, kaže monafti, kaže ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurur, kaže poslanik njegov, Allah njegov poslanik samo obećavaju neke obmane. Ne možemo otići u nuždu, a evo gore ćemo osvojiti i Perziju i Rim i ima. To mora doći, to mora biti. Šesta korist sreće iz ove sure, temelj sreće jeste da nevolja, da rješenje nevolje dolazi sa nevoljom. Kako smo pomijenili. Rješenje nevolje dolazi sa nevoljom. Ja ću malo požuriti, pošto sam već prešao termin. Sedmi razlog sreće jeste da riječ olakšica je došla neodređena, ponovljena je da potvrdi Allah da će ta olakšica pobijeti tu nevolju. I vi kako gledate kroz istoriju, onaj čovjek koji je bio u Mekki sa poslanikom, možda je kažem, ono, govorio kao što Allah kaže, doći više Allaha pomoć. Poslanik i vjernik, kad će više doći? Kada, ta će doći. Kad dođe do tog levela, u tom momentu dolazi onaj Allahova pomoć. Kaže, osmi razlog sreće, kaže, jeste da čovjek iskoristi slobodno vrijeme u ibadetu. Jer Allah kaže, fa idha faragte, fansab. Kad završiš faragte, kad obaviš dunjaločke poslove koje imaš i sve završiš, kaže Allah, onda u ibadetu budi. I vjernik na ovom svijetu, ja radi za ovaj svijet i radi za onaj svijet. Nema neutralne zone. Osim u Bosni. Odo svi u neutralnoj zoni. Radim za onaj novaj svijet. Mladi penzionir. Sjedi 20-30 godina, ništa ni pokušao ni rad, ni krišli. Dobije cijener od mame i babe za 700 dana i troši to po gradu. Ali pravi vjernik radi na ovom svijetu. Završio, okreni se Allahu, radi za onaj svijet. I Allah kaže poslaniku selam, kad završiš ovaj posao na ovom svijetu, okreni se i ibadetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dvije blagodati većina ljudi je ne iskorištava, zaboravila je, kaže, to su, kaže, zdravlje i slobodno vrijeme. Zdravlje i slobodno vrijeme. I pogotovo omladina, a većina ste omladina. Sad si u situaciji da imaš memoriju terabajt. Za 20 godina ćeš imati memoriju megabajt. I treba ti, nije ti volja, nećeš mo zapamtiti. Pa. Megabajt ćeš imati memoriju. Ti hoćeš, ali neće. Sad iskoristi tu priliku. Nemoj memoriju puniti djeci i onaj sve onim bezveznim stvarima. Pun mu mozak budaleština. Ne može hajde da uđe u njega više. Nego iskoristi barem tog pola razuma za hajli stvari. Da zapamti sada ono što će mu trebati u životu. Kaže, deveti razlog sreće jeste, kaže, ibadet. Bez ibadeta čovjek ne može biti sretan na ovom svijetu. Kaže, šejh Islam ibn Tejmije, kaže, ko želi da doživi vječnu sreću, kaže, neka kleči na pragu ubudijeta, robovanja Allahu. Hoće da bude sretan, ne može bez ibadeta biti sretan. I čovjek treba tvoj život učini ozbiljno. Zadnji razlog sreće jeste, kaže, iskrenost obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala. I opet to je jezička korist. U arapskom jeziku, dragom obraćam, dolazi prvo glagol, pa zatim vršilac radnje, predikat, pa subjekat, pa objekat. Predikat, subjekat, objekat. U ime glagolskog rečenica, takva je redoslijed, normalni redoslijed. Kad se poremeti redoslijed i dođe objekat prije predikata subjekta, kaže Arapi, ima neka korist. Ne može bez veze. Ovaj redoslijed koji nije ispoštovan, to je radi neke koristi. U zadnjem ajetu Allah kaže wa ila rabbika farghab. Farghab je glagol. Predikat subjekat u tom glagolu.
A ovo il arabike je po redoslijedu normalno da dođe na kraju. Da bude fergab il arabike. Ne ovo il arabike fergab. Kada je redoslijed promijenjen, to ukazuje na ograničavanje iste stvari na to. Primjer radi. I ja ke nabudu. Tebi robujemo, brat. Piše u prijevodu, tebi robujemo. Osnova rečenice robujemo tebi. Glagol, pa onda objekat. Kada kaže dođe predikat, dođe objekat, prije s objekta predikata, ili dođe, u ovom slučaju, čestica za genitiv, ili ime genitiv poslije, prije predikata s objekta, kaže, to značava ograničavanje. To jeste, samo tebi robujemo. To piše ovdje samo tebi. Ne piše u ajetu riječ samo. A zato što je taj redoslijed promijenjen, to je samo. Znači, sam moj ibadet je ograničavan na Allaha. To je prijevod. Sav moj ibadet, još jednostavni primjer. Kažeš, Zejda volim. I volim Zejda. Kakva je razlika? Kaže, ima razlike. Volim Zejda, možeš voliti kod druga. Možeš i Ahmeda, i Mohameda, i Osmana, ali nije problem. Nisi ograničio svu svoju ljubav na Zejda. Ali ako kažeš Zejda volim, znači ne možeš kod drugog. Sva tvoja ljubav je na Zejdu. Posjećena Zejdu. Tako ovdje. Voj ila rabike, fergab. Želi, obraćaj se svom gospodaru samo. Samo, jer je ovaj redoslijed, da kažem, promijenjen. Čovjek treba, znači, da svoje srce veže u svakoj stvari za svog gospodara. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas, da se koristimo da smo čuli, da to primijenimo u svojim životima. Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, shahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.